Novu srpski vatrogasci dojavu o požaru na gradskoj deponiji dobili su oko 16 časova i 20 minuta i uputili se da ga gase sa 5 vozila i 10 vatrogasaca spasilaca. Požar je međutim bio na tolikoj površini da su u pomoć priskočili i vatrogasci iz Bačke Palanke, Temerina, Vrbasa, a u gašenju su učestvovali brojni radnici čistoće, gradskog zelenila i drugih javno-komunalnih preduzeća sa mehanizacijom. Požar je juče lokalizovan nakon 2 sata, ali ne i likvidiran, kažu u vatrogasno-spasilačkoj brigadi u Novom Sadu. Tamo su naše ekipe i ostale ekipe koje vrše likvidaciju i dogašivanje požara. On je znači, lokalizovan, nema opasnosti da se proširi, vrši se nasipanje zemlje, tako da očekujemo da u toku dana bude i likvidiran. Vatra je izbila na delu deponije koji nije aktivan i gde se ne donosi otpad, te je brzom reakcijom sprečeno njeno dalje širenje, izjavila je za medije članica Gradskog veća za urbanizam i zaštitu životne sredine Mira Radenović. U isto vrijeme, dok je trajala intervencija na deponiji, druga ekipa vatrogasaca ugasila je požar na krovu trospratnice u ulici Ilije Ognjanovića 6 za svega nekoliko minuta, uz oprez da ne izazovu preveliku štetu vodom u stanovima na nižim spratovima, zbog čega su im se stanari javno zahvalili pismom koje su preneli lokalni mediji.